Gospodaru svjetova, uzvišenom Allahu dželešanuhu se uvijek zahvaljujemo na blagodatima i nimetima. Posebno se zahvaljujemo Allahu dželešanuhu na blagodati upute, što nas je uputio i učvrstio na pravom putu, što nas je učinio mu'minima, što nas je učinio vjernicima, odnosno muslimanima, što nas je učinio ummetom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Hvala Allahu dželešanuhu na svemu onome što nam je podario. Salavat i selam neka je na našeg devletliju poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, našeg učitelja i uzora u dunjalučkom životu. Neka je na njega salavat, na njegovu porodicu, na njegove vrle i uzorne ashabe i na sve one koji budu se ugledali, kojima bude uzor Muhammed alejhi selam do kijametskoga dana, na sve one koji budu imali i trun imana, trun vjere u svome srcu do kijametskoga, odnosno sudnjeg dana, a maksu selam neka je našim dragim, časnim i uzoritim šehidima. Hvala Allahu dželešanuhu što nas je i danas ostavio na dunjaluku, pa evo možemo doći u alhamdulillah finom broju danas prisutnom na džuma namazu. Iz dana u dan sve smo jači i jači, sve smo stabilniji i stabilniji kao džemat, kao zajednica i trebamo biti svjesni toga, trebamo to još i više jačati i zahvaljivati se Allahu dželešanuhu na tome. Draga braćo, cijenjeni i poštovani džematu, draga omladino i dječice, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sultan Fatih, Allah dželešanuhu sa njim bio zadovoljan i osvojio sve što se moglo osvojiti. I znamo i poznato nam je iz literature, odnosno historije islama, da je osvojio i pokorio i našu domovinu Bosnu i Hercegovinu u ime Allaha dželešanuhu i sa njim Allah spustio milost i došao islam. Krenuo je Sultan Fatih i prema ostatku Evrope i Allahovom dželešanuhu voljom došao je do Beča. Allah dželešanuhu ima svoj plan koji mi ne znamo i niko nikada neće znati. Svoj plan koji Allah dželešanuhu realizuje na dunjalu. Naša domovina Bosna i Hercegovina je mubarek zemlja zato što je njome hodio upravo Sultan Fatih i njegova vojska. Po onoj istoj zemlji po kojoj su naši mnogobrojni i čestiti šehidi hodali i dali svoj dunjalučki život za opstanak i borbu protiv onih koji su htjeli da je nema. Hvala Allahu dželešanuhu na tome što nam je omogućio da preko šehida danas mi Bošnjaci i u Bosni i Hercegovini i u okolnim zemljama gdje god nas ima kao Bošnjaka, muslimana, možemo slobodno ispovijedati svoju vjeru, svoju naciju i slobodno, bez ikakvog ustručavanja, uzdignute glave,
kazati da, ja sam musliman, da ja pripadam ummetu Božijeg poslanika Muhammeda alejhi selam, imam pravo na to. Sultan Fatih, kako rekao, dođe do Beča. Naši šehidi, odnosno dušmani koje smo imali, agresori koje smo imali na domovinu Bosnu i Hercegovinu, Allah dželešanuhu je dao da imamo šehide. Allah dželešanuhu je dao da mnogi naši Bošnjaci, muslimani, ne budu šehidi, nego budu vakifi. Da Allah dželešanuhu kroz agresiju na domovinu Bosnu i Hercegovinu učini da mnogobrojni naši Bošnjaci, muslimani širom Evrope, ponesu bajrak kojeg je nosio Sultan Fatih do Beča. Od Beča u ostatak Evrope mi smo ponijeli taj amanet. I nemojmo nikada to zaboraviti, da smo nasljednici onoga čemu je težio i šta je imao namjeru Sultan Fatih, da u ostatku Evrope se može slobodno ispovijedati vjera Islam i praktikovati propisi dini Islama. Mi Bošnjaci smo ti koji smo ponijeli bajrak Islama na ovim prostorima. Hvala Allahu dželešanuhu na tome. I ne samo to, ove Allahove dželešanuhu kuće širom Evrope što su Bošnjaci sagradili u ime Allaha dželešanuhu, između ostalog smo i mi. Mi ovdje u Enšede, naše džematlije, evo vidimo ovo remek djelo. Ovo remek djelo Allahova dželešanuhu kuća kao najdraže mjesto ovdje trenutno u Enšede, Allahu dželešanuhu je upravo ova zgrada, ovaj objekat najdraži i ostale džamije koje imaju, a nisu bošnjačke. To su mjesta u Enšede koje Allah dželešanuhu najviše voli. I Allah dželešanuhu najviše voli upravo one koji posjećuju takva mjesta. Allah dželešanuhu posebno nagrađuje one koji su doprinijeli na bilo koji način da se njegova kuća sagradi ovdje u Enšede. Draga braćo, draga omladino, to je urađeno u ime Allaha dželešanuhu, da imamo zajednicu, da imamo džemat, da se možemo odružiti i ispovijedati Allahovu dželešanuhu vjeru, sebe graditi u Allahovoj dželešanuhu kući, sebe odgajati u njegovoj kući, a onda će općenito društvo biti dobro. Znamo mi vrijednost koju Allah, odnosno nagradu koju Allah dželešanuhu daje onome koje je potpomogao na bilo koji način da se njegova kuća sagradi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom od mnogobrojnih hadisa, gdje poslanik nas postiče da ulažemo u ono što je vrijedno, da ulažemo u ono što će nam koristiti na onome svijetu, a to je upravo džamija, odnosno Allahove dželešanuhu kuće kao trajna sadaka. Ko sagradi, kaže poslanik, džamiju na dunjaluku, pa makar kao čapljino gnijezdo, mala jedna ptica, čaplja se zove. U veličini tog gnijezda ko sagradi džamiju, Allah dželešanuhu će mu sagraditi dvorac u lijepom džennetu. I budimo ponosni, zahvalimo se Allahu dželešanuhu što nam je omogućio
da smo do sad se mogli ugraditi u jednu od ovih cigli ovdje u našoj džamiji, u ovom objektu. I na taj način, ako Bog da, inšallah, nadati se jednoj od takvih gnijezda, odnosno dvoraca u lijepome džennetu. Ali doći će vrijeme, mi ovaj objekat još nismo priveli kraju. Još ga nismo u potpunosti sagradili ono što smo zanijetili. I uz Allahovu dželešanovu pomoć, uz naš bošnjački inat, da nešto kada počnemo, to na bilo koji način na kraju i uradimo. Inšallah, i ovaj objekat će u potpunosti biti na kraju krajeva uz njegovu pomoć i urađeno, odnosno ostvareno. Ali se postavlja pitanje, ima li jednog Bošnjaka koji sebe nije ovdje ugradio ili dovoljno na dovoljan način ugradio. Doći će vrijeme, kaže ulema, kada neće muslimani moći dati trajnu sadaku u džamiju. A mnogi kažu da je to pojava Mehdija, imama Mehdija, i kada se pojavi imam Mehdi, Allah dželešanohu će mu omogućiti da gradi džamije na svakome mjestu. I neće nikome biti omogućeno da učestvuje u gradi džamija, a ko nam garantuje da on ujutro neće doći? On se ujutro može pojaviti i da budemo uskraćeni, da možemo sebe ugraditi u džamiju. A Allah dželešanohu nam je dao izobilje. Dao nam je nafaku. Dao nam je imetak, ali šejtan nas konstantno navraća, nagovara da na neki način ćemo, ako damo tamo gdje a on zasigurno zna gdje je ta vrijednost, na bilo koji način će nas omesti, a između ostalog najviše nas šejtan plaši siromaštva, da ćemo na neki način ostati u oskudici ako damo u izgradnju i stabilnost džemata. On zna vrijednost toga i konstantno nas ometa u tome. Slomimo mu noge i ne dozvolimo mu da nas omete, da damo i da ugradimo sebe u džamiju. Ono što je još najbitnije od svega toga, građevina kao građevina, ona se napravi. Najbitnija stvar u jednoj od Allahovih dželešanohu kuća jeste kada svoje dijete ugradimo u ovu kuću. Mi vidimo već rezultat, odnosno plod našega džemata, odnosno džemata širom Evrope. Zasigurno ono dijete Allah dželešanohu neće dozvoliti. Ono dijete koje od malena prođe kroz Allahove dželešanohu kuće, zna za Allahovu dželešanohu kuću, zna za džemat, zna za zajednicu, to dijete će biti na pravome putu. Mi imamo već jednu generaciju naše omladine koji mogu biti uzor mnogima. Poznajemo ih. I hvala Allahu dželešanohu na tome što možemo mi, evo koji smo, ili vi koji ste stariji, već razmišljati o tome da imamo generaciju koji će, ako Bog da, ponijeti ovaj bajrak Islama koji smo mi ponijeli dalje od Beča. I tako, ako Bog da, s generacije u generaciju. Druga stvar što hoću da napomenem danas, evo već kad nas ima, mašallah, u finom broju, a ujedno se i ove hudbe
snimaju i druge džematlije mogu da to poslušaju. Hoću da napomenem, draga braćo, draga omladino, svi mi imamo nekoga koji je preselio na onaj svijet, koji nije sa nama. A možda sada dok leži u svome kaburu očekuje od nas nešto. Pa ako smo dali za sebe, ugradili sebe u ovu džamiju, ugradili svoga oca ili majku ili nanu i dedu, pa ima možda Amidža tamo koji nije imao priliku da se ugradi u džamiju, pa odo u ime Allaha dželešanuhu i za svoga Amidžu, za svoju tetku, pa koliko toliko, koliko mi je Allah dželešanuhu omogućio, toliko ću ja dati, a zasigurno će se duša rahmetlije za koga to uradimo kao trajnu sadaku, zasigurno će se obradovati kao nikada na dunjalu. Oni od nas to očekuju, odnosno s druge strane razmislimo i učinimo korak ako ga već nismo uradili, a to je da sebi otvorimo konto, razne konte, žiroračune mi na dunjaluku imamo. I borba traje na ovakav ili onakav način. Ali konto, ako nismo uradili ili učinili ili otvorili konto za kabur, odnosno za onaj svijet, grdno smo se prevarili. Šta znači konto u kabur? Mnogo. Na onom svijetu, kada stadnemo pred Allaha dželešanuhu na sudnjem danu, vidjet ćemo šta znači konto i sjetit ćemo se ove današnje hudbe. Onda ćemo zažaliti što nismo se izborili sa šejtanom i otvorili konto. A taj konto se radi o sljedeće, o 3 stvari koje nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio. To je trajna sadaka. Kada su upitali Božijeg poslanika alejhi selam, jedan od ashaba, o Božji poslaniku, reci mi na dunjaluku najbolje djelo, najvrijednije djelo kod Allaha dželešanuhu, a poslanik alejhi selam je što mogu da učinim, a on je odgovorio trajna sadaka, odnosno dati za džamiju kao najdraže Allahu dželešanuhu djelo ili objekat, odnosno mjesto na dunjaluku. Ili ono sve što se podrazumijeva pod trajnu sadaku, a to je hajr, česme i tako dalje, ono što je općenito korist za zajednicu, odnosno društvo, odnosno muslimane. Odgojeno dijete, kaže Božji poslanik, koje će kada vi preselite uputiti Allahu dželešanuhu dovu za milost i alim koji je ostavio svoje znanje da se ljudi po njemu na dunjaluku koriste. Napisao neku knjižicu ili prenio usmeno ono što je on od svoga znanja znao. Ovo su 3 stvari, odnosno načina da sebi otvorimo konto za onaj svijet. Ako nam Allah dželešanuhu nije omogućio da budemo od onih koji su alimi, imaju neko znanje, možemo barem da učinimo, pa makar to i ptičije gnijezdo, makar to bio i 1 euro, mali 1 euro, ali ga otvorimo. Dovoljno je sa eurom da otvorimo konto za onaj svijet, da sa eurom se ugradimo u ovu našu džamiju ili bilo koje drugo trajno djelo, da bi sebi otvorili konto za onaj svijet. A pogotovo kada ove 2 stvari povežemo, džamiju, kada se ugradimo u džamiju i kada u tu džamiju pošaljemo svoje dijete koje će se sjetiti dovom kada nas ne bude. A ono se ne može sjetiti dovom, draga braćo, ono ne zna
nije imalo priliku naučiti ako nije dolazilo ovdje u džamiju. Ako nije znalo za džamiju, za džemat, za Allaha dželešanu. Zato, draga braćo, još jednom i konstantno ću na ovaj način nas sviju motivisati, moliti i da nam Allah dželešanu, ako Bog da na taj način, kroz ovo o čemu smo danas pričali, pomogne, inša Allah, da se ugradimo u ovu našu džamiju na bilo koji način. A najbolji način jednog će dana doći da nećemo imati više prilike da ulažemo od svog imetka za ovu džamiju, ali smo na taj način dalje u trajnoj sadaci, zato što se okupljamo, zato što smo prisutni u džamiji i tako dalje, što širimo u ovoj Allahu dželešanu kući ono što je vrijedno. Od vrijednosti dunjaluških, odnosno da nam se dunjaluk ne bude svodio samo na igru i zabavu, kako Allah dželešanu u Kur'anu opisuje dunjaluk. I na kraju, naši ashabi, odnosno ashabi Božijeg poslanika su najbolji primjer za ono što je trebalo poslaniku, alejhi selam, za ono što je trebalo islamu, odnosno za ono što je trebalo samima njima. Pa jedne prilike, kada je u pitanju sadaka, odnosno dijeljenje u ime Allaha dželešanu, jedne prilike je ono kada je Božji poslanik alejhi selam zatražio od svojih ashaba da udijele za hajr, za islam. Omer radijallahu anhu je bez ikakvog pogovora donio svog imetka, pola od toga je donio. A Ebu Bekr radijallahu anhu odšao je korak dalje i on je, znamo taj slučaj, donio, odnosno dao islamu, dao poslaniku sav svoj imetak. Pa kada ga je Božji poslanik alejhi selam upitao šta si ostavio sebi i svojoj porodici, kaže Ebu Bekr, njegov odgovor je bio: ostavio sam Allaha dželešanu i našeg poslanika. A znamo na koji je stepen Allah dželešanu Ebu Bekra uzdigao. Iskrenog Ebu Bekra. Pa ne moramo baš dati sav svoj imetak. Ne moramo biti ni kao Omer, dati pola imetka, ali sigurno možemo barem onaj dio od onoga što nam je Allah dželešanu podario od blagodati imetka da damo za njegovu kuću, za Allahovu dželešanu kuću kao najvrijednije mjesto na dunjalu. I ne zaboravimo, još jednom da napomenem, svi mi imamo nekakvih tegoba u životu, razno. Pojedinačno se te tegobe su različite. Evo, testirajmo se. Što jedan od naših alima kaže: ja kada mi ne ide u životu, kada me Allah nekako iskušava na dunjaluku, pa i između ostalog i sa imetkom, kada me iskuša, ja posljednje pare koje imam kod sebe odnesem svojoj majci. Nešto njoj treba. Odnesem svojoj majci i onda Allah dželešanu mu dadne bereket, ne znam ni odakle sve dolazi ono što sam ja razmišljao i što sam imao u svojoj glavi od želja dunjalučkih. Zato, ako i nemamo majku živu ili oca živu, dedu, nanu, učinimo to u ime Allaha dželešanu pred njihovu dušu. I vidjet ćemo kako će se naše tegobe otkloniti. Kako će Allah dželešanu dati da nam u našim porodicama zavlada harmonija, sklad, onako kako nam je svima želja
da imamo pravu i hajirli porodicu. Pa eto, molim Allaha Đelešanuhu, prije svega vas molim da razmislimo o ovim stvarima o čemu smo danas pričali, da našu omladinu Allah Đelešanuhu, ako Bog da, uputi i učvrsti na pravom putu, da nas koji smo ovdje na ovim našim prostorima gdje živimo, Allah Đelešanuhu svi učvrsti i ako Bog da budemo bolji nego što danas jesmo, da ako Bog da do sudnjeg dana Allah Đelešanuhu učini da na ovim prostorima ostane bajrak Islama koju je ponio. Amin, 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 ja Rabbal